medije tužiti? Pa gdje ćeš medije tužiti? Pa ljudi šta napišu, šta kažu, to je istina. Ne možeš nikako, ne možeš medije tužiti nikako. I mediji podliježu krivičnim zakonima ukoliko urade nešto nezakonito ili prekrše zakon na bilo koji način. Ili podrže nezakonitu radnju. U Strasburu, u Slovačkoj, u Slovačkoj, u Češkoj. Pa kad onim haljama izađu, pa one loknice u Strasburu. Tužbu protiv medija moguće je podnijeti na sudu na kojem je taj medij registrovan ili na sudu koji pokriva područje na kojem živi osoba koja želi da tuži određeni medij. Postoji i to baš na nivou države. Ovo neki dan kad mi rekoše tuko. Ja nazvala ovog svog jednog vamo. Pošamaro ga, više mu ni država, ni mater, ni ćaća, ništa mu nam palo nije. Zakon koji propisuje kazne za govor mržnje kao takav ne postoji, ali govor mržnje podliježe zakonima o zabrani diskriminacije, zakonu o zaštiti od klevete i krivičnom zakonu. IMEP Independent Media Empowerment Program. Program osnaživanja nezavisnih medija. Ovo je USAID-ov program koji implementiraju Centar za promociju civilnog društva i Otvorena mreža.